Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana danas 1. aprila obeležava 28 godina postojanja i uspešnog rada. Sami počeci nastanka ovog preduzeća datiraju iz 1965. godine, kada se iz stambenog preduzeća razvija javno-komunalno preduzeće kakvo poznajemo danas. 1987. godine stiče status samostalnog pravnog lica, pa postaje samostalna organizacija. Ovim povodom u emisiji Boje grada danas je govorio Radovan Nikolić, direktor Gradske toplane, koji se osvrnuo na sam početak rada, trenutne aktivnosti, ali i buduće poduhvate ovog preduzeća. Meni je drago da kažem da ćemo, i sada smo, da ćemo biti jedna od retkih opština u Srbiji koja će imati iz jednog centra, znači, proizvodnju i distribuciju toplotne energije. Na periferiji grada se nalazi, znači, energana Senjak. I sada ako gledate i u ekološkom smislu, i u smislu fiksnih i relativno fiksnih troškova, pošto će iz jednog centra troškovi da se praktično prate i kreću, mi ćemo, znači, imati energanu i gradsku toplanu sa tom opremom možemo da se, i po načinu rada, možemo da se upredimo sa bilo kojom toplanom u Srbiji. Kako je dodao Nikolić, sa primjenom tarifnog sistema potpuno će se urediti odnos između gradske toplane kao proizvođača i distributera toplotne energije i korisnika i potrošača. Po rečima Nikolića, i ova godina biće u znaku značajnih investicija, a do sada je urađeno mnogo na modernizaciji i obnavljanju opreme. Treba pomenuti i da mnoge opštine i gradovi u Srbiji koriste dobar primjer rada i poslovanja našeg preduzeća.